Poštovani gledaoci, dobar dan, ja sam Bojan Živković, a ovo su vesti televizije Senica za prvi dan avgusta. Tropski talas u Srbiji, danas temperature od 35 do 38 stepeni, a kako je najavio Republički hidrometeorološki zavod Srbije, od sutra će na snazi biti takozvani crveni meteo alarm za područje naše zemlje zbog ekstremno visokih temperatura. Do kraja sedmice očekuje nas još porast dodatnih temperatura, pa će one maksimalne dnevne biti u intervalu od 39 do 41 stepena. U takvim uslovima posebno je važno za hronične bolesnike da redovno uzimaju terapiju, a i za zdrave osobe je bitno da se ne izlažu sunčevim zracima od 10 do 18 časova kada je UV zračenje najveće. Treba uzimati što više tečnosti i voditi računa o prikladnoj garderobi. A velike vrućine i velika potrošnja su uslovili da od danas u Smederevskoj Palanci na snazi budu i dnevne i noćne restrikcije u vodosnabdevanju, saopšteno iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod. Od 10 do 14 časova ceo grad će biti bez vode, a potom i u večernjim i noćnim satima takođe su neophodne restrikcije, kažu nadležni. Osnovni razlozi za to su velika potrošnja vode u vreme visokih temperatura, ali i smanjeni dotok sa izvorišta, pre svega u Trnovču. U Vodovodu kažu da trenutno do postrojenja za preradu dotiče oko 112 litara u sekundi, 50 sa izvorišta u Trnovču i oko 60 sa izvorišta u Smederevskoj Palanci. To je nedovoljno za uredno 24-časovno vodosnabdevanje. Takođe, s druge strane, i potrošnja je velika, pa iz vodovoda apeluju na racionalno trošenje vode, da se ona ne upotrebljava nenamenski, pre svega za zalivanje zelenih površina. Radnici Gošine fabrike šinskih vozila nastavljaju štrajk, koji traje još od 28. marta. I dalje nema dogovora ni konkretne ponude rukovodstva fabrike, pre svega o isplati dela dugovanja i finansijskoj injekciji, kako kažu u štrajkačkom odboru. Oni su jutros, saznaje televizija Senica, imali razgovor sa generalnim direktorom Milutinom Šćepanovićem, ali u ovom trenutku on im je nagovestio da trenutno nema sredstava da im se isplati deo dugovanja i finansijska i novčana injekcija, tako da oni i dalje nastavljaju štrajk. Opšta bolnica Stefan Visoki u Smederevskoj Palanci obeležila je svoju krsnu slavu svetog despota Stefana, odnosno Stefana Visokog, po kome i ova zdravstvena ustanova nosi naziv. Obavljena je liturgija i obred sečenja slavskog kolača u crkvi u bolničkom parku, a potom na prigodnoj svečanosti uručena su priznanja i zahvalnice kolektivu i pojedincima. Priznanja su dobili prijemno-urgentna služba opšte bolnice Stefan Visoki, glavna sestra internog odeljenja Verica Petrović i Zoran Ristić iz tehničke službe opšte bolnice Stefan Visoki. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju Svetog Iliju ili Iliju Gromovnika, jedan od najznačajnijih praznika koji je u pravoslavnom kalendaru obeležen crvenim slovom. Kaže se u narodu, od Svetog Ilije sunce sve milije, međutim ove godine to baš i ne možemo reći, s obzirom da se u narednom periodu očekuju još više temperature i ekstremne vrućine. Tako će biti do polovine sledeće sedmice. Kažu da je ovo najjači tropski talas sa najvišim temperaturama tokom ovog leta. Danas u Palanci i Šumadiji od 35 do 37 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ove vesti televizija Senica za prvi dan avgusta. Hvala vam na pažnji i poverenju.